Na području Republike Srpske živi ukupno 110 Slovaka, dok je samo ubijenje njih 92. Saradnja gradske zajednice i udruženja Slovaka u Bijeljini je izuzetna, a gradska uprava je pomogla da se renovira vjerski objekat ove zajednice, te riješila niz drugih zahtjeva koji su došli putem njih prema gradskoj administraciji. Naša saradnja na jednom zaista zavidnom nivou, da sve što možemo da pomognemo predstavnicima, odnosno svim građanima koji su Slovaci u Republici Srpskoj i u gradu Bijeljina, mi im pomažemo. Izrazili smo zadovoljstvo da u čitavom prethodnom periodu smo imali neku korektnu saradnju i oko izgradnje vjerskog objekta i oko pomoći u njihovom zaštiti nacionalnih interesa, prije svega kulture i tradicije, i da ta saradnja će biti sigurno u narednom periodu, ako je moguće, još bolja, iako je zaista do sada bila izuzetna. Ja želim da se zahvalim svima koji su došli danas ovdje, da obećam da ćemo sarađivati i dalje, da to što smo danas i do sada dobro sarađivali, mislim da možemo u narednom periodu još bolje. Svjetski savez Slovaka je udruženje koje okuplja 500.000 članova, a kada je riječ o Slovacima van Slovačke, njih je preko 2 miliona. Počuvam tu same prijemne spravi. Prijatno sam se osjećao kad mi je gospodin gradonačelnik govorio o dobrim odnosima Slovaka i lokalne uprave i da je to osnova i za budući rad. Slovaci u Bijeljini su zadovoljni kakav je odnos gradskih vlasti prema njima, a i samih građana. Žive u jednoj otvorenoj sredini gdje imaju razumijevanja za svoje potrebe. Razgovarali smo pitanjima Slovaka i uopšte položaj Slovaka u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Zahvalio se prvenstveno gospodinu Skavskom koji izdvojio vremena da dođe da posjeti Slovake ovdje u Bijeljini ispred Svjetskog udruženja Slovaka koji žive u dijaspori. Dijaspora u Bosni i Hercegovini je vrlo mala, ovdje u Bijeljini ima oko 92 Slovaka ukupno, tako da baš nas je mali broj i hvala mu što je došao ovdje da nas obiđe i da nas posjeti. Na ovom mjestu bi istakao i dobru saradnju koju ima udruženje Slovaka Semira Juraja našeg Bijeljina sa gradskom upravom, gradonačelnikom grada Bijeljine. Zahvaljujući gradskoj upravi, gradonačelniku smo izgradili molibeni dom u radu smoga oko crkve. Na narednom periodu planiramo da renovijamo i ogradu oko Slovačkog groblja. Imali smo izuzetno dobru saradnju u prethodnom periodu sa gradonačelnikom i nadam se da će takvu saradnju nastaviti u buduće. Na kraju, zajednički zaključak svih sa ovog skupa je da Slovaci u Bijeljini nisu nikada bili građani drugog reda i da bi tako trebalo da ostane, ne samo u ovoj sredini i za ovu nacionalnu manjinu, već za sve ostale u cijelom svijetu. Da ostane ne samo u ovoj sredini.